Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme la ilme lana illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Allahümme inna nes'eluke ilmen nafi'en ve ne'udhu bike min ilmin la yenfav. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve halul ukdete min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temin bil hayr, amin. U ime Allah milostivog, samilosnog, donosimo salavat selam na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, ehli bejt, plemenite ashabe, naše uzorite šehide, vakife i hizmećare poslanikovog sallallahu alaihi ve sellem umeta, draga braćo, cijenjene sestre, majke, cijenjeni džemaat Tabačkog mešdžida, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Od osobina pravog istinskog vjernika je da voli i da bude voljen. Njegovo srce je takvo, puno ljubavi. Prije svega prema uzvišenom Allahu Dželešanhu, zatim prema poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, prema svim vjernicima i dalje. Istinski vjernik je svjestan da je najvrijednije što može imati na ovom svijetu ta njegova konekcija, njegova veza sa njegovim najvoljenijim, sa njegovim uzvišenim stvoriteljem. I što je ta konekcija jača, što je ta veza bolja, taj insan sretnije, lakše, ljepše živi na ovom dunjalučkom svijetu. Što je ta konekcija jača, što je ta veza bolja, što je ta njegov oslonac veći na tu njegovu voljenu osobu, on sve manje i manje potpada pod domen onog ajeta u kojem uzvišen Allah Želešanu kaže وَاسَنْ تَكْرَهُ شَيْئًا وَهُوَ خَيْرُ لَكُمْ. Vama bude nešto mrsko, ono dobro za vas. وَاسَنْ تُحِبُّ شَيْئًا وَهُوَ شَرُ لَكُمْ. I s druge strane, vi nešto volite, a ono je šer, ono je loše po vas. I insan što ima jaču vezu sa svojim uzvišenim stvoriteljem, on ima veće povjerenje da sve što dolazi od uzvišenog Allaha, svako stanje koje ga zadesi je dobro za njega. Što je ta njegova ljubav veća, što je ta njegov oslonac veći na uzvišenog Allaha Dželešanu, on onda ne propituje da li je to za njeg dobro ili loše. On ne može se desiti da smatra da je za njeg nešto loše, a ono zapravo dobro. Idealan primjer koji pokazuje osobu koja je dostigla taj nivo ljubavi je primjer naše majke Hazreti Hadžari. Naime, kad je Ibrahim a.s. po naredbi uzvišenog Allaha Dželešanhu ostavio je u pustinji nju i njenog sina, njihovog sina Ismaila, kasnije a.s., ona je njega pitala samo jedno pitanje. Da li si ovo uradio zato što ti je to Allah Dželešanhu naredio? Mene samo to zanima. Da li ovo dolazi od moje voljene osobe? Od moje voljenog, od mog voljenog od osobe? Kaže Ibrahim a.s. da. Ovo mi je Allah Dželešanu naredio. Kaže Hazreti Hadžara, hasbunallah, dovolja nam je Allah Dželešanu. On će nas zaštititi, neće nas ostaviti sami. A kako bi razumjeli malo kontekst, evo sad kad posmatramo u ovim, u današnjim vremenima kad posmatramo pustinju, znamo koliko je teško i koliko i ljudi dan danas znaju da izgube se i da izgube živote u pustinji. Iako imamo ovakvo sofisticirane mehanizme komuniciranja, toliko ljudi je prisutno. U to vrijeme dole nije nikog bilo. Njih dvoje su bili sami u pustinji. Sa ograničenim količinama hrane i vode. I pored toga svega, kao da to nije bilo dovoljno, bilježi se da je u taj period bilo dosta, dosta više divljih zvijeri. Znači, opasnost je vrijebala sa svake strane. I naša majka Hazreti Hadžara samo pita, da li je ovo od mog voljenog? Da li je ovo uzvišen Allah Dželešanu naredio? Kaže Ibrahim a.s. da. Ovo je stanje kome vjernik teži. Ovo je stanje kome vjernik ide. Da ima ovakav odnos prema uzvišenog Allaha Dželešanhu, da ima ovakav oslonac na svog voljenog. A onda to vjerničko srce koje voli i koga drugi voli, dobije jedan poseban poklon. I na ovom svijetu to je nešto što jedan od najvećih poklona, jedan od najvećih blagodati, počasti koje vjerničko srce može da dobije,
A to je počast da Allah Dželešanuhu zavoli to srce. Da zavoli tog vjernika. Pa kaže poslanik Muhammed a.s. u jednom hadisu, kaže kad Allah Dželešanuhu zavoli svog roba, on pozove Džibrila a.s. pa kaže Allah Dželešanuhu zavoli tog roba i ti ga zavoli. Pa kaže Džibril a.s. zavoli tog roba. Pa kaže, pozovu se svi stanovnici nebesa i kaže im se Allah Dželešanuhu voli tog roba i vi zavolite tog roba. I kažu da svi oni zavoli tog roba. I kaže, taj insan bude zavoljen i prihvaćen među stanovnicima zemlje. Kad bi malo pokušali evo, da razmislim o ovom hadisu, kolika je ovo blagodat, koliki je ovo potencijalni stepen na kome se svako od nas može da nađe. Pa ste, evo, mi kad samo ovako analiziramo počast koja se u ovom hadisu spominje samo u kontekstu stvorenja. Mi znamo da većina ljudi traga zatim da bude prihvaćena i voljena na ovom svijetu među ljudima. I to je njihov vrhunac. I znamo da rijetki u tom uspiju. A onda idemo dalje. Kaže, zavole ga stanovnici nebesa. Mi kad slušamo tim melekima, zamišljamo ih, bića nevidljiva, duhovna, stvorena od svjetlosti. Stalno Allah Dželešanuhu u pokornosti. Njihov broj sam uzvišen Allah Dželešanuhu zna. Kaže se da u predaji da u Bejtul Ma'amur svaki dan uđe 70.000 meleka i nikad se više ne vrate tu. Zato što dolaze drugi. Toliki je broj meleka. Razlikuju se po broju krila, po veličini, pa se bilježi u predaji da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u noći Isra vidio meleka Džibrila sa 600 krila. I ta stvorenja zavole insana. Zavole tog vjernika. I zato insan teži tome. Traga kako da dođe na taj stepen. I naravno brojni su hadisi, ajeti koji govore kako čovjek da dođe na taj stepen. Kako da uživa na ovom svijetu. A kako da ne uživa onaj ko zna da je njegov prijatelj, da je njegov voljeni, da ga voli onaj koji samo kaže kun fe kun. I sve bude. Psiholozi, sociolozi, ovako kad obično tretiraju teme međuljudskih odnosa uz intenciju da ih poprave, oni kažu da kad insan želi nekom da pokaže ljubav, poštovanje, uvažavanje i slično tome, da ne treba to posmatrati kroz prizmu šta on smatra da je ljubav. Znači, ne možemo mi voliti našeg supružnika, našu djecu, naše roditelje na način da im pokazujemo ljubav tako što mi smatramo šta je ljubav. Naprimjer, da im kupujemo poklone. Nego, kaže, posmatrajte to, odnosno osluškujte šta tim osobama znači ljubav, šta tim osobama znači poštovanje, šta tim osobama znači razumijevanje, da budu shvaćene. Jer kažu u toj svojoj analizi da često razlog nesuglasica između supružnika, između dva prijatelja, prijateljice, roditelja, djece, prijatelja, bude to što budu neshvaćeni. Jedna osoba smatra da iskazuje ljubav, ali druga osoba uopšte ne doživljava tu ljubav. Jer ona ljubav doživljava na drugi način. E zato insan, ako bi igdje trebao da vodi računa o tome, da osluškuje to, to bi trebao u kontekstu uzvišenog Allaha Dželešanuhu. I mi pronalazimo brojne hadise koji o tom govori. Koji govore o tome šta to Allah Dželešanuhu voli. Kako Allah Dželešanuhu voli da mu se njegov rob obraća. Koja to vremena Allah Dželešanuhu voli i koja su mu posebne itd. I posebno nam je to bitno da evo u ovim danima govorimo o tome zato što svakako nalazimo se u posebnim danima. U danima kada je aktuelno pričati i o posebnim vremenima kod Allaha, i o posebnim mjestima, i o posebnim djelima, nalazimo se u najboljim danima. Kaže Allah, kaže se u Kur'anu Kerimu, otkako je Allah Dželešanuhu stvorio nebesa i zemlju, propisao je da je broj mjeseci 12. Među njima su 4 svijeta. Kaže Kjab radi Allahu ta'ala, Allah Dželešanuhu je odabrao ta 4 mjeseca zato što ih najviše voli. I zato što je najveća nagrada u njima. Pa se navodi, i prije nego što, evo, uđemo malo dublje u to. Ono što postavljam pitanje sebi i vama, da li mi uopšte znamo koja su to 4 odabrana mjeseca? Koja su to 4 svijeta mjeseca?
Jer ako ne znamo koja su, kako da ona ispoštujemo? Kako onda da pokažemo da su nam posebni? A jedan od načina da na neki način umilimo se uzvišenom Allahu Dželešanhu je da nastojimo da u našim životima bude posebno ono što je kod njeg uzvišenog posebno. Pa onda znamo da, da je to jedan od njih je Ređep, vjesnik Ramazana u Čajluku. I ova tri su onako da lakše zapamtimo vezana za hađ. Imamo Zulkade koji dolazi prije hađa, hađije kreću na hađ. Imamo Zulhidže, tad je hađ, dani hađa. I poslije dolazi Muharrem, znači hađije se vraćaju na neki način, pogotovo kad govorimo o ranijim vremenima kad se putovalo ili pješke ili na životinjama i slično tome. Tako da nam je lako zapamtiti Ređab, Zulkade, Zulhidže i Muharrem. Među ta četiri, znači imamo 12 mjeseci, kod Allaha Dželešanuhu je posebno su četiri. Posebno se ističu četiri. Među ta četiri, kažu učenjaci, posebno se ističe i najveću vrijednost ima Zulhidže, mjesec u kome se trenutno nalazimo. Zato što su njemu dani tekbir tešrika, zato brojni neke razloge navode učenjaci. A onda idemo dalje. U tom mjesecu, Zulhidžetu, najodabraniji su koji dan? Prvi 10 dana mjeseca Zulhidžeta u kojima se upravo nalazimo. 10. će biti u nedjelju. Jel? Kurban Bajram je 10. dana Zulhidžeta. Među tih 10 uzvišenom Allahu Dželešanu najposebnije mjesto koje nam je objavio da je tako. E sad je do nas da li ćemo mi nastojati da učinimo u našim životima to tako? Je dan Jeumu Arefe, dan stajanja na Arefatu, a to je dan prije Kurban Bajrama, odnosno to će doći sad u subotu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, govoreći o ovih 10 dana, kaže, nema dana u kojem je dobro djelo Allahu Dželešanuhu draže od ovih 10 dana. Zulhidžeta, prvi 10, kojima se spominju sur Fejr, vel Fejr, vel Ejali, naš. Pa kažu, ja Rasulala, pa kaže, zar i džihad? Znači, džihad u drugim danima, van tih 10. Kaže i džihad. Izuzev, Allahu je draže, znači samo džihad, kaže, gdje čovjek izađe sa svojim životom i svojim imetkom i ne vrati se. Ne vrati se ni on imetak. Sve je ostavio u džihadu. Jedino je to djelo draže Allahu od djela koje radimo u ovim danima. I evo, malo da se zapitamo. Čim su naši ovi dani ispunjeni? Ono što često, evo, Hafiz zna reći, generalno naši učenjaci, kaže, ako želite da znate, evo sad kako su bili politički procesi, ako želite da znate koliko je nešto veliko, posmatrajte koliko neprijateljima to smeta, koliko oni to napadaju. I onda možemo sebe analizirati kakvi su nam ovi dani bili, koliko su nas naše strasti izjedale, je li povećano, koliko nas je šetan možda navraćao na neke grijehe, da ostavimo neka dobra djela i slično tome. Ako da lađe lešanu, najdraži dobra djela, najdraži dan kad se rade dobra djela je ovih 10 dana Zulhidžeta. Kaže dalje poslanik alejhi selam, usmjeravajući nas između ostalog šta da radimo, kaže da trebamo što više da izgovaramo tehlil, la ilaha illallah, tekbir, Allahu ekbar i tahmid, alhamdulillah. Kad govorimo o ovom danu koji je pred nama, evo ovih dan, prvih 10 dana je poprilično prošlo, poprilično i za nas, ali evo dolazi nam najvrijedniji dan u godini. Kažu učenjaci za ovih 10 dana da su čak vrijedniji od zadnje trećine mjeseca Ramazana. Tolika je vrijednost u njima, tolika je posebnost u njima. Do te mjere kažu za dan Arefata, ono što je Lejletul Qadr, među noćima, kaže, to je među danima Jeumu Arefe, dan Arefata. I mi znamo kako pristupamo noći Kadra. Upitno je zašto nam se ovako ovaj dan Arefata izmakne. Iz godine u godinu, a da ga na neki način ne tragamo za njih, ne doživljavamo. Još znamo kad je. Kaže poslanik alejhi selam u kontekstu dana Arefata. Kaže, nema dana u kojem Allah Dželešanu oslobodi više robova od vatre kao što je dan Arefata. Allah Dželešanu, vjernička srca koja ga voli, kaže, Allah Dželešanu se tog dana približi. Zatim se sa svojim robovima kojima je oprostio,
hvali melekima i kaže šta žele ovi ljudi. Allah Dželešanu pita koje su naše potrebe. Zato je posebno istaknuta dova na dan Arefata. Posebno znači koga Allah Dželešanu počastio da bude na Arefatu, na mjestu, na brdu, pa da tu Allah Dželešanu upućuje dovu. I ono što evo posebno se ističe u kontekstu Arefata, da tu imamo tri posebnosti. Imamo posebnost vremena, 9. dan Zulhidžeta, posebnost mjesta, Arefat, brdo, njegova tu okolica. I imamo posebnost djela, a to je bdijenje na Arefatu. Oni koji Allah Dželešanu je počastio da su ove godine na Arefatu, koji su ranije bili, koji će, inšala nas, koji će Allah Dželešanu počasti da odemo na Arefat, ono što bi trebalo da imamo na pameti, da je Arefat zapravo simulacija sudnjeg dana. I sva ta gužva, sva ta buka, svi ti različiti jezici i hrami koji su na nama, vrućina, kaže grupe, skupine koje su sa svojim vođama, koje je bukvalno kao na primjer skupina koje će slijediti svoje poslanike, nesigurni, da li će imati šefa, da li će im Allah oprostiti. I to je zapravo taj hal koji bi insan trebao da ima na Arefatu. Mi koji nismo ove godine počašćeni da budemo tu, ono što poslanik ali sam kaže, trebali bi da postimo. Da postimo taj 9. dan. Kaže poslanik alejhi selam da se nada da će osobi koja očekuje da će osoba koja isposti dan Arefata će joj biti oprošteni grijesi za 2 godine. Znači vrijednost oproštenih grijeha za 2 godine. Drugo djelo koje je posebno ovim danima i objasnit ću zašto ga spominjem u ovoj prilici je hač. I svi mi znamo da je to islamski šart, meniste ta ilaihi sabila, koji je u prilici da to uradi jednom. Kaže poslanik alejhi selam, pitaju ga koje je najvrijednije djelo. Kaže poslanik alejhi selam da vjeruješ u Allaha i poslanika. Kažu Boži poslanici, nakon toga kaže poslanik alejhi selam džihad. Nakon toga kaže poslanik alejhi selam mebrur hač. Primjen hač, nagrad za mebrur hač je samo dženet. Zašto je meni bitno da ovdje spomenemo ovaj, da spomenemo hač, da spomenemo vrijednost hača? Da spominjemo zeka, da spominjemo kurbane. Upravo evo, hvala Allahu Dželešanuhu, većina prisutnih je omladina. Svi smo ovdje na neki način omladina, oni koji slušaju. Prilika životna je pred nama. Da na neki način osjetimo ono što bi bila najveći uspjeh moj i uspjeh slušanja ovih hadisa je da u nama oživi tu želju, emociju, da dođemo u takav stadij, u takav stepen da su ove farz dužnosti za nas farz. Da budemo u prilici da idemo na hač, da je za nas farz obaviti hač. Da dođemo na stepen kad nam je farz dat zekat. I tako da. Jer tek tad insan na neki način, koliko je to posebno, kad svih 5 temelja islama si obavezan i izvršavaš. Koja je to punina islama? Pa Allah Dželešanu molim svakako da nas počasti, da dođemo na takav stepen ako nismo, ako jesmo, da izvršimo i da izvršavamo te naše propise. Zašto je ovo bitno? Ovo mi je govorio i Ibn Hajar el-Askalani, koji je na neki način ovu zbirku hadisa al-Buharija ostavio komentar na nju, Fethul Bari. On kaže da posebnost ovih mjeseci upravo leži u tome što je u ovim mjesecima aktuelni su svi islamski šarti, odnosno sve temeljne obaveze, sve temeljne dužnosti. I namaz, i sadaka, i hadž, i post, i sl. Pa blago se onom ko dođe na taj stepen da to može ispunjavati u punini. I svakako treće, s čim završavamo ovaj na neki način prijedlog kako da ispunimo ove posebne dane je svakako koga Allah Dželešanu počastio da zakolje kurban. Kaže poslanik alejhi selam da je najbolji posao, djelo koje Allah Dželešanu najviše voli je da se žrtvuje u danima kurban bajrama, da se žrtvuje kurban, to je spuštanje krvi svom kurbanu. Kaže poslanik alejhi selam, zaista će sadak, kako ovako duboko, koji udjeljujete prije stići do milostivog Allaha, nego, kaže, na dlan siromaha. I kaže dalje, a kurbanska krv, nagrada za kurbansku krv, će stići Allahu prije nego li prva kap padne na zemlju. Pa koga Allah počasti da ove godine bude u prilici da on svojom rukom imaće priliku da osjeti tu, da ne kaže da promisli o ovoj vrijednosti.
Za kraj, ono što svakako kroz tabački mežid nastojimo da razmišljamo, da promišljamo, zašto Allah Dželešanu od nas ovo sve traži? Je li smisao namaza samo namaz? Je li Allah Dželešanu možda ipak nešto više u nas želi? Je li ima nešto nakon toga? Je li Allah Dželešanu samo želi da zakoljemo kurban zbog kurbana? Je li ima nešto što bi taj kurban trebao da izazove u nama? Naravno, ako sluškujemo kuranske ajete, pronaćemo tu, između ostalo, kad kaže uzvišeni Allah, kaže do Allaha neće doprijeti meso njihova i krv njihova, ali će mu, kaže, stići vaša bogobojaznost. Allah Dželešanu na neki način ne traži od nas, ne treba mu krv ta kurbanska, meso. Što kažu učenjaci, dani kurban bajrama ne bi trebali da budu dani mesa, krvi i slično tome. Nije to poenta. Ono što je srž je, što kaže Allah Dželešanu u kuranskom ajetu, ali će bogobojaznost je ta koja stiže do Allaha. To je smisao. To je smisao i hađa, to je smisao i kurbana, to je smisao i Ramazana i posta. Takvaluk, odnosno kako poslanik Aleyhisselam kaže, u jednoj definicija šta je to takvaluk na neki način, izvršava ono što vam naredim, to ostavite, a ono što vam naredim, izvršavajte koliko možete. Hasan al-Basri, kad govori o tome šta je znak primljenog hađa, on kaže da to je hađ hađije kome se njegovo srce više usmjerilo ahiretu, a udaljilo od dunjaluka. Ono je opet jedna od definicija takvaluka. Znači jednostavno da više težiš ahiretu, Allahovom hatru. Kaže dalje, za kurban Hasan al-Basri, onaj ko ne žrtvuje, ne ukurbani svoje nefsanske prohtjeve i želje, na neki način nije žrtvovni taj kurban, nije shvatio poentu. I ono što se svakako frekventno citira u pogledu bajrama, kaže se nije bajram onom ko obuče novo odijelo, nego je bajram onom čija se svijest, čiji se takvaluk poveću. Draga braćo, cijenje sestre, majke, poslanikov hadis, ono što vam zabranim ostavite, molim vas da oživimo u ovim danima. Ako imamo neki grijeh da ga radimo, nađimo neki način da to ostavimo. Jedan od najboljih metoda da ostavimo neki grijeh je samokažnjavanje. Da insan vidi na šta je slab i šta bi ga moglo na neki način spriječiti od činjenja tog grijeha. Često sam spominjao primjer čovjeka koji je ogovarao i kaže u rijetu, ogovarat ću, ali ću postiti. Ako govorim, mada postim. Ogovarao, postio, vidio, ne radi to s njim. S nekim drugim bi radilo, s njim ne radi. I onda je skonto, kad god ogovori, udijelit ću imetak. I kaže, iz ljubavi prema imetku, ostavio sam ogovaranje. Nim se isplatilo. Pa i mi, molim vas, braćo, sestre, da vidimo na što smo to možda slabi. Šta bi nas možda odvratilo činjenje nekog grijeha. I naravno, kad uradimo tu, da kažem, fidju kad damo, kad se iskupimo, da li je to kroz post, kroz novac, bilo šta, svi mi to na neki način možemo da odredimo. Onda se prisjetimo hadisa u kojem poslanik alejhiselam kaže ko uradi grijeh, a nakon toga uzme abdest po propisima, klanja dva rekata i zamoli Allaha za oprost, Allah će mu oprostiti to. Pa oživimo taj dio hadisa na ovaj način, a drugi dio hadisa u kojem poslanik alejhiselam kaže a ono što vam naredim, izvršavajte koliko možete, oživimo na način da shvatimo da omalovažavanje i grijeha i dobrih djela je zamka iblisa i nefsa. Jer ako omalovažimo grijeh, to je dobar put da taj grijeh ponovimo ili ga uradimo. A ako budemo smatrali malim dobro djelo, to je dobar put da to djelo nećemo ni raditi. Jer ga smatramo malim. A vidimo, poslanik sam kaže, najbolja djela su djela ovim danima. Ne kaže koja velika malo. Jer nijedno djelo nije malo ako ga Allah primi. I s druge strane, nijedan grijeh nije mal ako razmislimo prema kome ga činimo. Na kraju ove halki hadisa samo ćemo evo pročitati ova dva hadisa koja su nam na redu ove sedmice kako bi nastalo druženje sa Buharijom, zbirkom hadisa. Na samom prije nego što ih pročitamo da proučimo Fatihu, Imam Buhari, Dov, kako smo to već ustali, redan ljah tala.
Poglavlje akšam namaz, na putovanju klanja se po 3 rekata. Imamo 2 hadisa koja su slična. 1091. hadis. Pričao nam je Ebul Jeman, njega obavijestio Šu'be prenoseći od Zuhrija, njega obavijestio Salim prenoseći od Muhammed bin Omera radijallahu anhuma. Vidio sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da bi, kad bi žurio na putovanju, odgodio klanjanje akšama toliko da bi ga u Muzdalifi spojio sa jacijom. To je činio i Abdullah bin Omer kad bi na putovanju žurio. Hadis 1092. dodaje Lejs prenoseći od Junusa, on od Ibn Šihaba, ovaj od Salima. Ibn Omer radijallahu anhum sastavljaše na Muzdalifi akšam i jaciju. Ibn Omer je jednom odgodio akšam kad je obaviješten od smrti svoje supruge Safije, kćerke Ebu Ubejda, priča Salim. Vrijeme je namaza, rekao sam mu. Nastavi dalje odgovore. Vrijeme je namazu, ponovih. Idemo dalje, dodade. Kad je prošao 2 ili 3 milje, odsjeo je, klanjao i reče. Vidio sam vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem da ovako klanja, kad ga je putovanje nabrzilo. Abdullah kaže, vidio sam vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem da bi, kad bi ga put nabrzio, odgodio klanjanje akšama i klanjao 3 rekata, pa predao selam. Malo bi prošlo, pa bi ustao na jaciju i klanjao je sa 2 rekata, pa predao selam. Po jaciji ne bi klanjao nikakve nafile do duboko u noć. Ono što ovdje, na neki način, evo kratko ćemo izvući samo dvije stvari, dvije pouke, poruke. Prije svega, na putovanju akšam namaz se ne krati, klanjamo, evo kako vidimo ovdje iz ovih hadisa, 3 rekata, dok jacija namaz se skraćuje na 2 rekata. I drugo, ovdje imamo ovu situaciju gdje se dobija dojam da se akšam jacija klanjaju u jacijsko vrijeme. Šafije izlače iz ovih hadisa upravo to fiksko pravilo da mogu na Muzdalifi spajati akšam jaciju. Dok Hanefije, oni kažu da se iz ovih hadisa samo vidi to da se akšam odgađa do skroz jacijskog vremena. Klanja se akšam, pa zatim se ustane jacija, klanja čim nastupi jacija. Odnosno, i akšam i jacija se klanjaju, znači, u njihovim zakonom određenim ili vremenima. Za kraj, evo, zadnja rečenica, ono što učenjaci često govore, kaže, kad Allah Dželešanu zavoli svog roba, počasti ga da u posebnim vremenima radi posebno odabrana i vrijedna djela, kako bi zaslužio što veću nagradu. Allah dželešanu samo molim da nas počasti da budemo od njegovih voljenih robova. Amin ya rabbal alamin. Wa ahiru davana alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.